Na tribini u selu Dubnica pred okupljenim meštanima predstavljena je kandidatura Aleksandra Vučića za predsjednik Republike Srbije. Potpredsjednik gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju, dr. Slobodan Milenković, govorio je o značaju stabilnosti i osvrnuo se na dešavanja u regionu, posebno na krizu u Makedoniji. Govorio je i o nekim protivkandidatima Aleksandru Vučiću. S druge strane imate kandidate koji su bukvalno došli u prolazu u Srbiju. Došao je Vuk Jeremić iz Njujorka. Niko do sada, bukvalno unazad 4 godine, nije znao gde je i šta je radio. Pogledamo Sašu Jankovića. On je eksponent jedne politike koja je od 2008. do 2012. godine uništila silna preduzeća. Pojavljuje se neki tamo Preletačević. Nemojte da nas zamajavaju takvi cirkuzanti. Takvo iskustvo je imala Hrvatska pre nekoliko godina. Istakavši da se ne smeju dozvoliti nikakva iznenađenja i da se izbori završe u prvom krugu pobedom Aleksandra Vučića, Milenković je pozvao meštane da 2. aprila daju svoj glas Aleksandru Vučiću. Govorio je i potpredsednik gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju, Dušan Aritonović. Izbori se ne dobijaju ovde na tribini, ne dobijaju se tamo kada smo svi saglasni da je naš kandidat Aleksandar Vučić najbolji kandidat za predsjednika Republike. Izbori se dobijaju na biralištima. Predsjednik gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju Slaviša Bulatović naglasio je da birači moraju biti odgovorni prema svemu što se desilo u prethodne 3 godine i istakao rezultate vladajuće koalicije na republičkom nivou. Podržimo Aleksandra Vučića, čoveka koji će narednih 5 godina voditi državu putem kojim je vodio protekle 3, putem stabilizacije obnove, otvaranja novih radnih mesta, stvaranja uslova za život podjednakih i u Vranju, i u Beogradu, i u Subotici, u svakom kraju naše države. Hvala vam i molim vas, 2. aprila izvedite sve svoje prijatelje, rođake, svima kojima mislite dobro, da zaokruže broj 6 i da onda uveče slavimo pobedu. Hvala. I u narednim danima Gradski odbor Srpske napredne stranke u Vranju nastavit će obilaženje mesnih zajednica.